U okviru 24. kola Joker u subotu od 19 časova dočekuje ekipu Spartak Office Shoes. Sa nama je najmlađi igrač Jokera, ujedno i član idealne petorke prošlonedeljnog Next Generation Evroliginog turnira, Aleksa Stanović. Aleksa, kakva su očekivanja pred susret sa Spartakom? Pre svega izrazio bi veliku sreću zadovoljstvo što sam se vratio u tim nakon juniorskog Evroliginog turnira, koji je bio jedno veliko i koji je bio jedno nezaborno iskustvo za mene. Sa što se tiče utakmice, dolazi na Spartak i Subotice, veoma jaka ekipa, širok roster, velika imena i oni verovatno dolaze kao favoriti ovu, na ovu utakmicu. Međutim, na nama je da odbranimo domaći teren. Iskoristio bi ovu priliku da pozovem sve navijače da nas podrže na derbiju, jer svaki sam borac na tribinama će nam puno značiti. Hvala puno, srećno. Hvala.